Dobroveče, poštovani gledalci. Na redu su vesti radio televizije Stara Pazova. Primer kako institucije brinu i pomažu one koji su morali da napuste svoje domove i opština Stara Pazova koja sufinansira projekat Republičkog komisarijata za izbjeglice, čime se trajno rešava jedan od gorućih problema interno raseljenih porodice sa Kosova. Ugovori o otkupu seoskih kuća sa okućnicom uručeni su za 4 porodice koje žive na teritoriji opštine. Njima je odobreno po 9.500 evra za kupovinu kuće i 1.500 evra namenjenih za kupovinu građevinskog materijala za popravku ili adaptaciju otkupljenih kuća. U povereništvu za izbjeglice u ovoj opštini najavljuju rešenje stambenog pitanja za još 6 porodica interno raseljenih sa Kosova. Ukupna vrednost projekta Komisarijata za izbjeglice Republike Srbije, koji sa 10% sufinansira opština Stara Pazova, je 11,5 miliona dinara, a korisnici sopstvenim sredstvima do 50% mogu učestvovati i u samom otkupu kuća. Mandatara ću predložiti tokom ove nedelje i to je sve u ustavnim rokovima, a bit će i pre roka, rekao je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Biće dobar premijer, siguran sam, a i ministri će biti dobri, rekao je Vučić novinarima. Na opasku novinara da li je to isključio ženu kao premijera, rekao je da o tome ne razmišlja i ne govori u rodnim kategorijama, već kao o instituciji. Dakle, dobro, biće premijer ili premijerka. Predsjednik Srbije danas se u Lučanima osvrnuo na kritike na račun muzičke fontane na Slaviji, ocenjuši da je jedna od 10 najlepših u Evropi i da je to jedna od priča kojima je zadovoljan, rezultat na koji je ponosan. Želimo ozbiljan dijalog sa Albancima, ali moraju da znaju da želimo i da očuvamo interese Srba i Srbije na Kosovu i Metohiji, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Takozvana rasna ili veteranska koalicija stranaka koja je dobila većinu na izborima na Kosovu i Metohiji jeste ona grupacija koja je najotvorenije pretila Srbima i to će nam stvoriti mnogo problema, rekao je Vučić novinarima, ali je ukazao da ta koalicija u Prištini sada ima naspram sebe jedinstven blok političkih predstavnika Srba koji će štititi interese Srba i Srbije na Kosovu i Metohiji. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je danas povodom obeležavanja Svetskog dana borbe protiv zloupotrebe dečijeg rada da je vlada Srbije donela uredbu o poslovima koje deca do 18 godina ne smeju da rade. Uredba je doneta na predlog Međunarodne organizacije rada i počeće da se primenjuje od januara 2018. godine. Ta uredba predstavlja listu poslova koji su inače dozvoljeni i legalni, ali zbog težine, opasnosti i psihofizičkih karakteristika zahtevaju da budu zabranjeni za decu, rekao je Vulin u Medija centru. Vulin je dodao da je ministarstvo osnovalo 115 timova u centrima za socijalni rad koji se bave fenomenom dece sa ulice. Elektrodistribucija Stara Pazova najavila je za sutra radove na elektromreži u Novoj Pazovi. Od 12 do 13 časova bez struje će ostati trafostanice Sodaso, Vojna pošta, Alekse Šantića, reduktor Pinkijeva, Pinkijeva 2 i blok 9. Mešovita grupa dece od 3 do 7 godina preškolske ustanove Radozdu u Starim Banovcima danas je u Surduku izvela svoju autorsku predstavu Tajanstvena planeta. U pitanju je predstava nastala na osnovu dečijih želja da glume određene likove. Sami su smišljali i radnju uz pomoć vaspitačice Gordane Milosavljević, koja je sve to iskoordinirala i postavila na scenu kao jednu celinu. Pored mališana igraju i roditelji, koji su vrlo rado prihvatili ovakav vid druženja sa decom, jer su tu najbitniji kao podrška malim glumcima i svojim prisustvom im pružaju sigurnost. Tajanstvenu planetu na kojoj žive mnoge životinje i poznati likovi od princeza i zvončice do vampira već su igrali u Starim i Novim Banovcima i u Belegišu i nadaju se da će ova predstava živeti i u sljedećoj školskoj godini. Na jednom od najvećih takmičenja u streljaštvu, velika nagrada Novog Sada, koja ima međunarodni karakter, Marija Malić, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je drugo mesto u konkurenciji seniorki. Ona je upucala 249,5 pogodaka, koliko i prvoplasirana Ivana Maksimović-Anđušić. One su ujedno postavile i novi državni rekord, a nastupile su u disciplini vazdušna puška 60 metaka. U takmicama 30. kola juče je završeno prvenstvo u Sremskoj liniji.
ligi. Jadran je u Golubincima igrao protiv Rudara iz Vrnika i pobedio sa 5-3. Golubinčani su prvenstvo završili na petom mestu sa 47 bodova. Titulu prvaka osvojili su fudbaleri Hajduka iz Divoša sa 67 bodova i od naredne sezone takmičit će se u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug. A kadetkinje Stare Pazove, igračice rođene 2002. godine i mlađe, osvojile su prvo mesto na prvenstvu Srbije u basketu 3x3. One su u finalu pobedile Crvenu zvezdu iz Beograda sa 16-7, a prethodno u polufinalu bile su bolje posle produžetka od titela sa 14-12. Za ekipu u Stare Pazove nastupile su Sara Opačić, Danijela Kovačević, Marija Ivanić i Slavica Simeunović. Prvenstvo je održano po prvi put u Beogradu na Adi Ciganliji, a ovaj značajan sportski događaj uveličale su košarkašice reprezentacije Srbije koje se pripremaju za odbranu titula na evropskom prvenstvu. In memoriam. U Staroj Pazovi je danas posle duge i teške bolesti preminuo Petar Lađević Diša, dugogodišnji društveni i politički radnik u ovoj sredini. Rođen je 1938. godine u selu Kanjani, opština Drniža, sa porodicom je u Srem, pa u Staru Pazovu stigao početkom Drugog svetskog rata, bežeći od ustaškog noža. Tu se školovao do zvanja diplomiranog ekonomiste, a i kao mladić i sve dok bolezni je omelo obavljao je značajne dužnosti u društvenom životu Stare Pazove i ove opštine. Diša Lađević bio je aktivan omladinac i akcijaš, sportista i sportski radnik, višegodišnji ne samo aktivista, nego i predsednik Društva za telesno vaspitanje Partizan. Igrao je košarku, a bio i predsednik odbojkaškog kluba u Staroj Pazovi. Diplomirani ekonomista, obavljao je direktorske dužnosti u nekoliko kolektiva u Staroj Pazovi. Više decenija bio je aktivan u Savezu komunista, gde je nekoliko mandata bio član opštinskog komiteta i predsedništva, i u Socijalističkom savezu, gde je takođe više mandata bio član izvršnog organa, a obavljao i dužnost predsednika. Petar Lađević je 4 godine bio i predsednik opštine Stara Pazova. Sahrana Petra Lađevića Diše biće obavljena sutra u 15 časova na Staropazovačkom groblju. Nastavlja se period toplog i sunčanog vremena. Jutarnja temperatura sutra 18, dnevna 29 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.